Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u 12., 13., 14. ajetu govori o nevjernicima i njihovom ismijavanju i izrugivanju sa sudnjim danom, pa kaže jes eluneke ejane jeumudin jeumehum ale nari uftenun dhuku fitnetekum hadhe levi kuntum bihi testa'đilun. Oni pitaju kad će dan sudnji. Ne pitaju oni u želji da im se kaže kada će sudnji dan. Oni pitaju i smijavajući se. Kao kad kažeš, pa daj, kada će već jednom taj sudnji dan. Pogledajte odgovora uzvišenog Allaha onog dana kada se u vatri budu pržili. Aha, ne odgovara uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kada će nastupiti, već im kaže to je onaj dan u kojem će biti kažnjavani i prženi oni koji u njega nisu vjerovali. Allahu ekber. Jes eluneke, kaže uzvišeni Allah, jes elune ejane jeumudin. Oni pitaju i smijavaju se kada će nastupiti sudnji dan. Jaume hum ale nari uftenun. To je dan kada će oni vatrom biti prženi i kažnjavani. Kada će sudnji dan, to ne zna niko. Muhammed alihi salatu wasalam, najodabrani Allahov rob, nije znao kada će sudnji dan. Tako da bilo kakvo nagađanje, istraživanje, novine, proroci, analize, kada će sudnji dan, ne zna niko. Kaže Allahovom poslaniku alihi salatu wasalam, Džibril, kada ga je pitao, Džibril pita Muhammeda, kada će sudnji dan, kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, mel mes'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, onaj koga si pitao ne zna ništa više od onoga koji pita. Ti Džibrile, kao najbolji melek, ja kao najbolji Allahov rob, ne znamo kada će sudnji dan. Ali ovdje, znači, rekli smo, nevjernici ne pitaju kada će sudnji dan u želji da saznaju, već se ismijavaju, pa im shodno tome Allah i odgovara, pa kaže jaume hum ale nari uftenun, onog dana kada će oni biti u vatri kažnjavani i prženi, iskusite kaznu svoju, to je ono što ste požurivali. E evo, iskusite kaznu. Vi ste govorili kada će već jednom sudnji dan, gdje je taj sudnji dan, požurivali ste Allahovu kaznu. Evo danas osjetite ono čime vam je prijetio Muhammed alejhi salatu vesselam, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. On ne govori po hiru svome. To je objava koja mu se objavljuje, pa je sastavni dio vjerovanja muslimana, vjerovanje u sudnji dan. Mi vjerujemo u šest temelja, odnosno na šest temelja se temelji naše vjerovanje. Vjerujemo u Allaha, vjerujemo u njegove meleke, vjerujemo u poslanike, vjerujemo u knjige, vjerujemo u kader, sudbinu i vjerujemo u sudnji dan. Vjerujemo u kabur, vjerujemo u proživljenje, vjerujemo u polaganje računa, vjerujemo u džennet, vjerujemo u džehennem, vjerujemo u sudnji dan. Pa ovi ajeti potvrđuju postojanje sudnjeg dana. Jes elune ejane jeumudin. Oni pitaju, oni se ismijavaju kada će sudnji dan. Kaže uzvišeni Allah, jaumehum ale nari uftenun. Tog dana oni će biti vatrom kažnjavani i prženi. Zuku fitnetekum. Okusite, iskusite patnju, ono što ste vi negirali i ono što ste vi požurivali. Pa rekli smo, ovi ajeti, kao i mnogi drugi ajeti, potvrđuju vjerovanje u sudnji dan. Opasna je izjava koju neki ljudi kažu u neznanju, pa kažu, a ko je se otuda vratio? Kao, umro je čovjek, niko se otuda vratio, nije, nema proživljenja i nema sudnjeg dana. Mnogo opasno. Time se negira
stotine ajeta koji govori o džennetu, o džehennemu, o polaganju računa i hadisi koji govori o svemu tome. Pa se čuvajte, braćo, dragi cijenjeni sestre, da ne daj Bože u neznanju ne izreknete ovu opasnu izreku koje se otuda vratio, koja negira stotine kuranskih ajeta i koja negira stotine hadisa Allahu poslanika alejhi salatu vesselam koji govori o tome.